Optuženoj desetočlanoj grupi, među kojima je jedna Novosađanka, na teret se stavlja udruživanje radi vršenja krivičnih dela u sticaju, pranjem novca i falsifikovanjem isprava u produženom trajanju. U saopštenju tužilaštva za organizovani kriminal u Beogradu precizirano je da se okrivljeni terete da su nakon pribavljanja motornih vozila koja potiču iz krivičnih dela u okviru organizovane kriminalne grupe prikrivali njihovo poreklo falsifikovanim ispravama, preduzimali radnje radi carinjenja i potom ova vozila prodavali ostvarujući znatne prihode. Rešenjem apelacionog suda u Beogradu odbijene su kao neosnovane žalbe okrivljenih i njihovih branilaca, izjavljene protiv rešenja Višeg suda u Beogradu posebnog odeljenja o potvrđivanju optužnice, tako da je ona postala pravosnažna.